Nakon što su u revanš meču osmine finala Kupa izazivača savladale ekipu UBA maksimalnim rezultatom, odbojkašici Jedinstva obezbedile su sebi mesto u četvrtfinalu ovog evropskog takmičenja, u okviru kojeg će 1. februarskog dana dočekati internacionalni klub Porto iz Portugala. Lider Srpske superlige spremno dočekuje predstojeću utakmicu. Radi se o jednoj iskusnoj ekipi, dobroj ekipi, nosioci su ekipe dve Amerikanke, primač jedna broj 20, srednji bloker broj 14. Nisu slučajni ni oni među osam ekipa, kvalitetna ekipa koja zna da čuva loptu, koja malo greši, ali izazovi za nas. Jedna ozbiljna promocija našeg grada, našeg tima, između ostalog srpske odbojke, i očekujem pre svega jedan dobar meč, očekujem dobru igru i na kraju se nadam i dobrom rezultatu. Bitno je napomenuti da je ženski odbojkaški klub Jedinstvo jedini klub na teritoriji Staropazovačke opštine koji igra evropsko takmičenje, što predstavlja veliku važnost za čitavu opštinu, ali i našu zemlju. Ja bih ovo podelio u dva dela. Prvo, jedan sportski rezultat koji je nesporan da je odbojkaški klub Jedinstvo uradio u ovoj godini, i to je nešto što treba da zahvalimo timu koji vodi i igračicama pre svega. I to je jedan sportski uspeh koji je nesporan. A drugi deo priče je isto ne manje važan od ovog prvog, a to su uslovi pod kojima mi radimo. I ono što ja želim da ovim putem zahvalim, to je razumevanje svih lokalnih javnih preduzeća, predsednika opštine i svih ostalih ljudi koji vode ovu opštinu, da imamo tu neku tehničku podršku kada uđemo u neki problem. Igrati Evropu podrazumeva određene standarde. Bili smo u Novoj Pazovi, imali smo vrlo dobru podršku lokalne samouprave u Novoj Pazovi i svih sportskih klubova koji su nam izašli u susret i omogućili da možemo da tri dana provedemo u Novoj Pazovi. Utakmicu sa Portom igramo u Hali Park, opet zahvaljujući klubovima koji su nam izašli u susret i pronašli načine gde će da treniraju, a da nam omoguće trodnevne pripreme, odnosno trodnevnu aktivnost u toj hali. Predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, koji veliku pažnju pridaje sportskim aktivnostima i afirmaciji sporta, istakao je da su upravo ove devojke, ali i čitav tim, ponos opštine, te da su pravi primjer kojim stopama mladi ljudi treba da idu. Devojke malo i navikle na uspehe, zaista moram to da kažem, počev od školske odbojke, od velikih onih svetskih titula, pa i Jedinstvo, pa i Omladinac, koji pre svega ponosno na to da su to najmlađe ekipe u proseku, jedne od dve najmlađih ekipa u našoj Superligi Srbije, tako da to govori dovoljno koliko i opština vode računa i ulaže u sport i u infrastrukturu, a i u klubove, u takmičenje naravno. Radujemo se ovakvoj utakmici, nadamo se prolasku, mi smo podrška Jedinstvu da prođe do samog finala, ako je to moguće. Prva utakmica zakazana je za sredu u 19:00, dok će se druga odigrati u Areni Draga u Portu u četvrtak 9. februara od 20:00 po lokalnom, odnosno 21:00 po našem vremenu.